Dobro jutro. Iza nas su noći i dani važnih sastanaka, pred nama dan kada će oni biti vruće teme. Inače, sve hladnije, zato ako slučajno nemate rukavice, treba će vam nečija ruka da vas greje ili ćete cijel dan hodati sa rukama u džepovima. Bolje potražite neke takve ruke, danas ima ih sigurno negde. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Odmah ćemo do Ane Reljić da vidimo. Druga zima koju će kineski građevinari provesti na gradilištu mosta Zemun-Borča. Radovi neće biti prekidani ni na minusu, jedino neće betonirati kada temperature budu izuzetno niske. Ništa drugo neće uticati na dinamiku radova, tako kažu, a slika govori koliko su do sada premostili Dunav. Pregled naslovnih strana i evo naslovne strane koju sigurno ne očekujete u ovim danima i u ovo vreme važnih događanja, a to je Jovanka Broz na naslovnoj strani Danasa. Ubedljivo najviše. Rekao joj je tu kako je njegov život bio težak, ispunjen stresovima, ličnim. Broz i posle nekog vremena započela je veza i to je danas na naslovnoj strani Danasa. Ali zato, unutra, teme oko kojih nam se odvijaju životi ovih dana. Srbi nehaju za integrisane prelaze, čekaju Ustavni sud, piše Danas, ali i najavljuje da je pred Beograđanima dinamičan 10. decembar. Ulicama marširaju i desnica u Informeru, diplomatski, kako ćemo govoriti kasnije o pregledu štampe u 7.15, Milovan Drecun biće gost. A tokom radova na betoniranju prelazne konstrukcije preko ulice Jurija Gagarina za saobraćaj će biti zatvorena polovina kolovoza ulice Jurije Gagarina u smeru ka Sava centru. Prvo danas od 9 do 15, a zatim i noću od 9 uveče, dakle do 5 ujutru, između 10. i 13. decembra. Na Tari su se okupili rekorderi u proizvodnji povrća iz cele Srbije i sa stručnjacima razmatraju kako da proizvodnja bude još bolja i da što bolje upotrebe nove sorte. Kako neki Šapčani kažu, srpskih Romeo i Julije, posle skoro dva veka od te velike i tragične ljubavi našli su se i na suvenirima. Domaćice iz Pocerine ovih dana vezu, vraćaju prošlost u naše živote i nadaju se zaradi. Ako im se želje ostvare, stanari naselja Stepa Stepanović živeće lakše i jednostavnije i srušiti onu staru komšiji kravi. Naime, kada su se doselili, imali su mnogo pitanja, dilema i ostali su bez odgovora nadležnih i tako su odlučili da pitaju jedni druge. Za sada im dobro ide. Kada konačno padne taj sneg, evo šta ni pošto ne treba da radite. Sa srpskim vozovima je ovaj sport vjerojatno manje uzbudljiv. A evo kako stvari stoje. U nedelju 9. decembra stupa na snagu novi red vožnje na železnicama širom Evrope. Zbog prelaska na tržišno poslovanje nekih evropskih železnica, mnogi međunarodne linije našeg prevoznika ili su ukinute ili će tek biti sa novim redom vožnje. U Srbiji je u toku Evropsko prvenstvo za rukometašice, a Vršac je jedan od četiri grada domaćina Vršac. Legendarna grupa Smak priprema se za koncert 29. decembra u Beogradskoj Kombank Areni. Ovih dana spremaju se na mestu gde su pre više od 4 decenije nastale neke od najpoznatijih numera u Kragujevačkom domu omladine. Se pozivaju navijače da im pomognu da pobede Ukrajinu i plasiraju se u drugu fazu šampionata Evrope. Naša rukometna selekcija večeras u Kombank Areni od 18.15. igra protiv Ukrajine u drugom kolu Evropskog prvenstva prenosi na našem drugom programu. Što više slušamo o zdravoj ishrani, to smo zbunjeni i zaista šta danas jedno jelo čini zdravim. I naša Gorica Nešović i Nenad Nenadović kažu da je stvar mnogo jednostavnija nego što mislimo. Dovoljno je da vam za početak jelo u tanjiru bude što šarenije. Kako mislite da do te pukotine, ako je već i nema, kako da bude sanirano u slučaju da ima ili da ne dođe? Oni očekuju pismene garancije. U Danasu ćete vidjeti da oni zapravo na Jarinju čekaju odluku Ustavnog suda Srbije. I da bez stava Ustavnog suda svi briselski dogovori i račun su bez krčmara. Ono što je prethodna vlada dogovorila i oni traže samo to što je dogovoreno da se realizuje. I onda smo pokušali dakle da neke odredbe, imamo platformu. Dakle, predsednik Srbije sa svojim timom dao inicijalni akt o tim načelima. Taj akt je upućen mladi. Je Srbija prešla na tehničku saradnju sa Hagom. Kakvi su dometi
Upućeno je prvi put 65 miliona evra. Naravno, nije samo sve u jesen. Kada će biti, hoće li do nove godine i u kom roku može rukovati? Izbori će biti do nove godine. Realnog budžeta. Duguje se igračima iz prethodnog perioda, duguje se zaposlenima iz prethodnog perioda. 2,5 godine nije povezan radni staž. Ali ja sad vidim još... Dobro jutro, dobrodošli natrag u program Jutarnji. Ovih dana fudbal je ostao u senci brutalnog ubistva sudije volontera na utakmici omladinske lige u Holandiji. Fudbalski savez ove zemlje otkazao je sve amaterske utakmice za predstojeći vikend u znak poštovanja prema 41-godišnjem sudiji. 12. decembra 1958. u Londonu umro je Slobodan Jovanović, pravnik, istoričar, nacionalni istorije, teoretičar države i prava, jedan od naših najumnijih ljudi tog veka. Sinoć je organizovana tribina na kojoj se govorilo o njegovom radu. Naša ekipa bila je i u Domu kulture, Studentski grad, tamo je svečano otvoren festival novog filma i videa. Naše rukometašice pozivaju navijače da im pomognu da pobjede Ukrajinu i plasiraju se u drugu fazu šampionata Evrope. Dakle, utakmica protiv Ukrajine večeras u Combank Areni u 18 sati i 15 minuta, prenos na RTS-u. Da bi se deca još u stomaku, majčinom stomaku, zaštitila od stresa i da bi se sprečile mnoge bolesti u životu, naučnici trudnicama sve češće preporučuju ishranu bogatu jajima i mesom, proteini. Dakle, a u zanimljivostima iz medicine i vidjet ćete da nas nos zaista odaje kada lažemo. Muzike, tradicionalnih motiva, tradicionalnih sola. U nekom momentu se krene, svira se funk, u sledećem momentu muzika zvuči kao rock, onda ga ulazimo u neki klasični moment i tako. Svako od nas je u neku ruku i učitelj i učenik, jer svi učimo jedni druge i svoju tradiciju, ali isto tako učimo jedni od... Klarinet Summit, pred kraj dana gledajte Beogradsku hroniku, a sutra u 18:00 vas čeka Dušica. Doviđenja.